Obeležavanje 100 godina fudbala u Staroj Pazovi započeto je na stadionu fudbalskog kluba Jedinstvo, gde su domaćini odigrali prijateljsku utakmicu sa gostima iz Slovačke, fudbalskim klubom grada Puhovca, kojim Stara Pazova već 40 godina ima bratsku saradnju. Zatim je u pozorišnoj sali održana svečana akademija, na kojoj su prisustvovali sadašnji i nekadašnji igrači, funkcioneri, navijači, prijatelji i poštovaoci kluba. Bratski suživot Slovaka i Srba se vidi kroz istoriju celog fudbala u Staroj Pazovi. Nekada smo veći rang, nekada manji. Naša opština je takva kakva jeste, ima mnogo dobrih fudbalskih centara, ali jedinstvo, odnosno jednota, se vole. Na svečanosti su dodeljene zahvalnice i plakete institucijama i pojedincima koji su dali doprinos razvoju najvažnije sporedne stvari na svetu u poslednjih 100 godina lokalnoj sredini. Pored zvaničnika opštine Stara Pazova, akademiji su prisustvovali i predstavnici Fudbalskog saveza Srbije i Vojvodine. Fudbal u ovakvim sredinama iznedruje ono najlepše i odavde ljudi masom idu posle u veće klubove, na veće utakmice i zato je fudbal jedinstvena stvar, fudbal je ono što se voli, ali bez sredina kao što je Stara Pazova to sigurno ne bi bilo isto. U kratkom dokumentarnom filmu prikazan je istorijat fudbala u Staroj Pazovi od trenutka kada je pre tačno jednog veka osnovan prvi fudbalski klub Slavija u Staroj Pazovi, a potom i Štefanik, čijim se ujedinjenjem nakon Drugog svetskog rata stvara fudbalski klub Jedinstvo koji postoji i danas. Mi iz okolnih mesta nam je bio san da dođemo da igramo za Jedinstvo u Staroj Pazovi, da je to bilo za nas, kažem iz ovde našeg regiona, velika čast kada se ukaže prilika i kada dovedena situacija da zaigramo za Jedinstvo i Stare Pazove. Proslava je ujedno bila prilika da se sretnu brojni saigrači i navijači fudbalskih klubova Jedinstvo i nekadašnjeg Lifama, da se spomenu oni koji su zadužili staropazovački fudbal, a više nisu među nama, kao i da se evociraju uspomene na brojne događaje na terenu i van njega.